Poštovani gosti, cenjena publiko. Dobroveče i dobrodošli na još jednu, nadamo se, prijatnu muzičku večer. Sinoć smo imali prilike da čujemo i vidimo talenat učesnika mlađe kategorije, a večeras je to mesto rezervisano za učesnike starije kategorije. Najpre da se zahvalimo onima koji su pomogli realizaciju ovogodišnjeg festivala. Trgovinsko-uslužno-ugostiteljska radnja Strelac, Dragan Živković, obezbedio je svim takmičarima termine za tenis. Samostalna zanatska radnja Vesna Azanja obezbedila je osveženje za sve učesnike festivala. Predstavit ćemo vam i stručni žiri koji će ove večer imati odgovoran i težak zadatak, da od naših nadarenih takmičara izaberu najuspešnije. Molim vas da velikim aplauzom pozdravite gospođu Mirelu Stanojević, profesorku solfeđa u muzičkoj školi Vojvoda Kruma. Drugi član žirija je gospođa Danijela Radovanović, nastavnica muzičke kulture u osnovnoj školi Brana Jevtić u Kusadu. Večeras je sa nama, kao treći član stručnog žirija, gospođica Jelena Blesić, nastavnica klavira, takođe u muzičkoj školi Božidar Kruma. Za početak, zabavit će vas učenice četvrtog razreda osnovne škole Vuk Karadžić, koje su večeras van takmičarskog dela, jer iz opravdanih razloga juče nisu mogle da nastupe.